Treće pitanje je, nećete verovati, tema je još gora nego ova o kojoj sam govorio sad. Ima uvek gore. 31. decembra prošle godine republički tužilac je imenovao vršioce dužnosti, to se formalno zove vršioce funkcija tužioca u osnovnim i višim tužilaštvima po Srbiji. I u preko 30 primera to je učinjeno nezakonito. Tako što je ona na mesto vršioca funkcije osnovnog ili višeg tužioca postavljala zamenike tužioca. Što je u suprotnosti sa članom 161 stav 2 Ustava Srbije, koji kaže da odluku o prestanku funkcije javnog tužioca u skladu sa zakonom donosi Narodna skupština. Znači, trebalo je da Narodna skupština donese odluku o prestanku funkcije tužioca tamo gde su oni zamenjeni, pa da onda bude stvoreno mesto za nove tužioce. Takođe, zakonom o javnom tužilaštvu u članu 97 tačka 4 se propisuje da javno tužilačka funkcija prestaje kad se onog dana kada Narodna skupština donese odluku o toj funkciji ili kad tužilac napuni 65 godina života. Možda je u nekom slučaju došlo do ove varijante 65 godina, ali u 99% slučajeva je to potpuno nezakonito urađeno bez odluke Narodne skupštine. Takođe, funkciju tužioca, makar i u VD stanju, ne može da vrši zamenik tužioca, nego samo tužilac koga je izabrala Narodna skupština. Tako da ni republički tužilac ne može da preuzme ingerencije skupštine i da postavlja u VD funkciji funkciju zamenike tužioca. To deluje kao mali formalni problem. To je suština. To je stvaranje nove pretorijanske garde u ovom slučaju u pravosuđu, ne u policiji. I to su Vučićeve pripreme za izbore. Iza, bojim se, nasilno pokušaj, nasilnog očuvanja vlasti nakon sledećih izbora. To mora da bude sprečeno. Ova pojava, a sad ću vam i pročitati u kojim je sve to mestima, da bude jasno, može da dovede do toga da sve postupke koje rade tužilaštva u ovim mestima, branioci okrivljenih proglase ništavnim, zato što nisu po zakonu sprovedena. Po našem saznanju, a ovo je pitanje za predsednika vlade i za ministra pravde u okviru svog nadzora, da daju odgovor. Da li je po zakonitu postavljen vršilac funkcija višeg javnog tužilaštva u Zaječaru, višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu, višeg javnog tužilaštva u Pančevu, višeg javnog tužilaštva u Pirotu, višeg javnog tužilaštva u Požarevcu i višeg javnog tužilaštva u Užicu? I da li su po zakonu i po Ustavu, a ako nisu, ko je za to kriv i kakve će sankcije da snosi, postavljene vršioci funkcija u osnovnim tužilaštvima u Aleksincu, Boru, Brusu, Valjevu, Velikoj Plani, Vranju, Vrbasu, Despotovcu, Zaječaru, Loznici, Mionici, Mladenovcu, Negotinu, Nišu, Novom Pazaru, Pančevu, Petrovcu na Mlavi, Pirotu, Prijepolju, Prokuplju, Rumi, Somboru, Staroj Pazovi i Šapcu. Znači, mi danas u Srbiji imamo situaciju da Vučić smenjuje sebi nepodobne policajce i imamo situaciju da po njegovom nalogu, očigledno, republički tužilac nezakonito imenuje u 30 i nešto gradova u Srbiji nezakonite vršioce funkcija tužilaštva. To je nedopustivo. To je najveći udarac na vladavinu prava u ovoj državi još od Miloševićeve vladavine. A vladavina prava je naravno uslov za sve što nam treba u ovoj državi. Pre svega za nove investicije. A te nove investicije treba da dovedu do novih radnih mesta. Ta nova radna mesta treba da dovedu do toga da ima više para za zdravstvo, za obrazovanje, za kulturu, za sve ono što jednu državu čini modernom evropskom državom. I ovo je očigledan dokaz degradacije koju
Vučić vrši nad ovom državom kroz institucije i kroz sve ono što je osnova života u jednoj zemlji.